Užice će uskoro dobiti privremenu COVID bolnicu koja će biti smeštena u zgradi komandno-obrazovnog centra. Predviđen broj mesta je 150 za obolele sa srednjom i teškokliničkom slikom iz celog Zlatiborskog okruga. Kapaciteti opšte bolnice Užice i specijalne bolnice Čigota su gotovo popunjeni, pa se prijem prvih pacijenata očekuje krajem nedelje. Reću vam da je juče pregledano u svih 10 COVID ambulanti plus infektivno odelenje negde oko 1200 pacijenata sa celog Zlatiborskog okruga. Moram da vam kažem da je to možda i puta 10 u odnosu na neki period od pre 10-15 dana. Prema posljednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, još 21 osoba je pozitivna na koronavirus u Zlatiborskom okrugu, od kojih je po 6 iz Pribuja i Nove Varoši, iz Sjenice 5, Čajetine 2 i po 1 iz Užica i Požege, dok je muškarac iz Pribuja preminuo. Od početka epidemije do danas registrovano je 913 osoba zaraženih virusom COVID-19, a najviše ih je u Užicu 381. Saša Milošević, bivši gradonačelnik Užica i direktor Užičkog EPS-a, preminuje u 47. godini od posljedica izazvanih koronavirusom, potvrdio direktor zdravstvenog centra Užice Miloš Božović. Milošević je bio na funkciji gradonačelnika Užica od 2012. do 2014. godine i za sebe ostavio suprugu i troje dece. Zlatiborski ekoagrar produžio je rok konkursa za podsticaje u investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i konkursa za uvećanje stada i sopstvenog zapata do 1. avgusta. Kako je saopšteno, sve investicije koje budu realizovane do kraja konkursa bit će prihvatljive. Ljubenko Radović iz Zlatiborskog sela Jablanica jedan je od malobrojnih čobana na ovim prostorima. Od maja pa do oktobra brine o 380 ovaca koje mu je na čuvanje poverilo 28 domaćinstava sa područja Zlatibora, Požege, Nove Varoši, Lučana i Kruševca. Prvih mjesec dana teško bilo, trebalo je sroditi, sastaviti, to udari svaka na svoju stranu, nigde istići. Zato kada da sam olakšao 18 kilograma za dva mjeseca. Jubilej 39 godina od proglašenja planine Tare za nacionalni park obeležavaju dve izložbene postavke. U galeriji ustanove kultura bit će izloženi radovi 21 autora nastali na Mitrovcu tokom likovne kolonije Tara, a u centru za posetioce nacionalnog parka Tara u Bajnoj Bašti bit će postavljena izložba biološka raznovrsnost sliva Drine. Zbog radova na deonici Užice Bela Zemlja izmenjen je režim saobraćaja. Vozila se propuštaju naizmenično jednom trakom, a saobraćaj je regulisan semaforskom signalizacijom.